Ovogodišnja 13. po redu Evropska nedjelja istraživača u Gornjem Milanovcu održana je od 26. do 30. septembra. Brojni sadržaji poput radionica iz robotike, dizajna 3D štampe, pripremne izložbe organizovane su na više lokacija u našem gradu. Ove godine možemo da se pohvalimo možda i najbogatijim sadržajima do sada. Naime, obuhvaćene su sve ciljne grupe, obuhvaćeno je veći broj mjesta na kojima su se radionice realizovale. Imali smo radionice za sve ciljne grupe, od najmlađih do najstarijih. Naši partneri u ovoj nedjelji istraživača bili su umjetnička radionica DAR, Muzej Rudničko-Takovskog kraja, Impuls centar i drugi. Drago nam je da prvi put nismo imali ni jednu radionicu u samom naučnom klubu, već su sve bile izvan našeg osnovnog lokaliteta. I ono što je najznačajnije, to je da su svi nekako bili zadovoljni i da je naše radionice posjetilo preko 800 duša. Predškolci i osnovci osnovne škole Desanka Maksimović i gimnazijalci učestvovali su u radionici kako napraviti izložbu u muzeju, pa je u petak u noći istraživača u muzeju Rudničko-Takovskog kraja organizovana izložba radova koje su oni u nedjelji istraživača stvarali sa svojim nastavnicima i profesorima. Đaci četvrte osnovne su učestvovali u radionici koja je posvećena letelicama, pticama i Leonardo da Vinciju, a gimnazijalci su se bavili izradom milanovačkog zabavnika. U okviru noći istraživača smo imali radionicu gdje su učenici koji idu na izborni predmet umjetnosti i dizajn iz gimnazije iz prve i druge godine radili ilustracije za zabavnik. Ja sam bio urednik tog zabavnika za mlade. Izložba se nalazi u muzeju Gornjeg Milanovca, Zavičajnom muzeju. I imamo primjerak jedan za sada što smo oštampali tog zabavnika. Đaci su radili ilustracije na osnovu tekstova koji bi možda bili njima interesantni, sa kojima se ne susreću u osnovnoj i srednjoj školi. U cilju promocije nauke i približavanja naučno-istraživačkog rada posjetiocima svih uzrasta, Evropska noć istraživača ove godine u Srbiji održana u 26 gradova, među kojima i Gornji Milanovac.